koja je u prva tri kola, dakle, zabeležila poraz protiv Crvene zvezde rezultatom 5:0, pa onda neuspeh protiv Partizana, pa onda samo bod, dakle, protiv Napretka u gostima. Biće korner za Novosadsku Vojvodinu, ponovo Radulović na desno boku, centar šut, ukazani prostor ekipe iz Lučana, skočio je tamo Zukić. Dobar potez Valjačića i sada napad koji obećava domaćina. Ponovo loptu dobija Valjačić, probija po desnom boku, centar šut na drugu stativu, šansa je i da li je to gol? Da li je lopta prešla gol liniju? Biće gol, dakle 1-0 za Lučance u 8. minutu utakmice. Sjajan napad ekipe Mladosti i eto pogotka u ranoj fazi utakmice. Gol je postigao upravo malo pre spomenuti Doni Mani, Jakuba Silue. Dobar nalet ekipe iz Lučana. Tamo je Veličković uputio pas za Valjačića, ovaj centar šut na drugu stranu. Tamo se sjajno snašao Doni Mani. Joksimović nije uspio da prihvati loptu. Čumić petom. Evo Gjorbelidzija. Interveniše tamo Ćirković. Radulović. Radulović, duel 1-1. I dalje Radulović. Lopta ide u sredinu, ali u gol. Dakle, gol u 10. minutu utakmice 1-1. Andrija Radulović. Najzaslužniji za ovo izjednačenje. Pokušao da uputi asistenciju ovde pored Udovičića. Rena Mirić, pa još jednom Udovičić. Dobar centar šut. Lopta je prohujela kroz kazneni prostor. Barjačić na drugoj strani. Novi centar šut. Evo šanse za Lučance i na kraju Brani Carević. Brani Carević, prva, možemo slobodno reći, 100% šansa za domaćina, osim onog pogotka. Da vidimo to još jednom. Dobar centar šut Valjačića. Velika ovde šansa za Veličkovića, koji nije najbolje prihvatio tu loptu. Tumbasević pa Valjačić još jednom. Interveniše Valjačić, ali samo od igrača gostujućeg tima. Napad koji obećava. Pridodaje se ovde Lazarević. Pokušaj sa distance Lazarevića. Tamo je Bolingi imao nameru da iznenadi Sašu Stamenkovića. Još jednom Aleksandar Varjačić. Zapažen u prvih 15 minuta ovog duela. Evo šanse za Lučance. Nova prilika i Brani Carević. Velika prilika. Još jedna u nizu za Doni Manija. Lepa akcija Varjačić. Doni Mani atraktivno. Veličković mu uputio, dakle, pas u dubinu, ovaj ušao u kazneni prostor. Nakon toga Lučanci su imali dve šanse, ali za sada nema promene rezultata, ali evo šanse i eto gola. 2-1 za Vojvodinu, posle jednog mirnog perioda igre, Radulović svoje ekipe i gosti stiču prednost, dakle, u finišu prvoga poluvremena. Udovičić, Tomić, da li ima ofsajda, ide Mirić, pas za Doni Manija, šanse za Lučance, Doni Mani i to je gol, ali neće biti priznat. Biće gol, dakle pogodak u mreži Novosađana 2-2, raduje se Doni Mani Silue. Da li je ovde Mirić bio? Pa onda da li je Doni Mani bio u ofsajd poziciji, kažu arbitri, sve čisto. Podigao je zastavicu Vlasačević, ali nakon provere u VAR sobi, ipak gol za Lučance. Doni Mani Silue postiže, dakle, pogodak, drugi na ovom duelu. Interveniše tamo Joksimović, pa onda Radulović pokušava. Gjorbelidze gubi loptu i sada kontra napad Lučanaca, ide Jakuba Silue. I dalje traje napad domaćina, otvara se tamo Veličković, Jakuba Silue šutira i brani Carević. Evo Nikolića, prati ga Tomić u stopu, Nikolić
ide na drugu stranu, ali tamo nema rešenje, pa onda dijagonala na levi bok. Dobar potez ovde Čumića. Čumić, centar šut, šanse za Radulovića i da vidimo golaut. Ovde je loptu prihvatio Čumić, potom uputio dobar centar šut, ubacivao se tamo Andrija Radulović, mogao je da zatrese još jednom mrežu domaćeg sastava. Joksimović daje znak, centar šut od centralnog beka Lučanske mladosti, skače tamo Bolingi, ide Tomić i dalje Tomić, opasnost po goste, centar šut Tomića, evo šanse za Mirića i nema gola. Odigrao 55-6 utakmica, tada je postigao za te dve i po sezone 20 golova. Malbašić, Bolingi, evo Malbašića, šanse za Novosađane, velika šansa i stativa. Stativa spašava gol Lučanaca, Bolingi, sjajna asistencija, a onda pokušaj sa ivice kaznenog prostora Filipa Malbašića, već je video loptu golu, nije uspeo to da stigne Leković, koji je nedavno potpisao ugovor sa Lučancima do 2026. godine. Momak koji ima godinu manje, dakle 17 godina, kadetski reprezentativac naše zemlje. Dobar pokušaj sa distance Nikole Čumića. Interveniše ovde Saša Stamenković. Dobro je zagrijao dlanove. Kapiten Novosađena. Prava bomba sa distance, ali stari je to Vuk. Saša Stamenković. Milosavljević prihvata loptu. Zukić usamljen na sredini terena, pa onda ubacuje se Gjurbelidze, Čumić, ispred njega Čirković, oduzima loptu defanzivac Lučanske mladosti, Jakuba Siluje, šanse sada za Lučance, Veličković, 100% situacija i ponovo brani Lazar Carević. Mogao je da se proslavi u ovom duelu, ali ne treba mu zameriti. Kapiten Novosađana, prošle sezone 13 golova, 5 asistencije u dresu tima iz Novog Sada, bivši igrač Lucerna, Hihona, šanse za Bolingija, evo prilike za Filipa Malbašića, pa onda pokušaj sa distance Zukića i kakva parada Saše Stamenkovića. Evo da vidimo još jednom taj detalj, prijem onda šut levom nogom, još nešto manje od 3 minuta do kraja ovog duela. Evo Gjurbelidze, centar šut za šansa je za Novosađane, velika prilika i na kraju interveniše Stamenković, takođe i Žunić, ali i pre toga ofsajd pozicija. Čuvar mreže domaćina, ovo je bio pokušaj Bolingija glavom, reakcija Stamenkovića, a potom ofsajd pozicija u kojoj se našao Filip Malbašić. Dobar centar šut za Bolingija, ovaj pokušao da iznenadi Marko Mirić. Izbacuje loptu van opasne zone, a Danilo Nikolić, u kakva gužva sada, tu nadomak 16-terca, domaćina, ne zna se ko koga tu. Nadamo se bez težih posledica. Evo tog incidenta, Tumbasević, Čumić, Joksimović, tu je i Mirić, i Malbašić, Žunić, jedan grčko-rimski stil. Joksimović je dobio crveni karton, a ovo je mladi Danilo Nikolić koji je značio kraj ovog duela. Dakle, 2-2, 4 pogotka, sva 4 u prvom poluvremenu.